Večer, Gorane. Vi se bavite komunikacijom, odnosno angažirani ste od strane drugih ljudi, pojedinaca i velikih korporacija da im pomognete rješavanje njihovih unutarnjih problema i samih prezentacijskih vještina, dakle pomažete im kako da dođu do svog uspjeha. Pa možete nam malo objasniti kako to u praksi izgleda i čime se zapravo bavite? Znači, moj posao je onako na bazičnoj razini da ljudima i organizacijama pomognem da kroz komunikaciju bolje i kvalitetnije utječu na svoju okolinu. Dakle, na klijente, na druge ljude, na druge tvrtke. Tu ima nekoliko elemenata koji su jako bitni. Znači, prvi je individualni razvoj, drugi je organizacijski razvoj. Na individualnoj razini ono što je bitno je kako jedan pojedinac koji radi unutar organizacije, kako može svoje ideje, svoju kreativnost izraziti unutar tvrtke. To je ono što je jako bitno. I sad, ljudi koji nemaju dobre prezentacijske vještine, a niko nas uglavnom nije to naučio, nas nisu učili dovoljno. Realno edukacijski sustav je takav da vam ne daje priliku da dovoljno to izvježbate. Ali iznimno je bitno jer ljudi koji mogu isprezentirati ideju, koncept, koji mogu jako dobro isprezentirati ono što vjeruju, svoje mišljenje, puno bolje prolaze u poslovnom svijetu od onih koji to ne mogu. Često vidim ljude koji znaju jako puno, a ne znaju to isprezentirati na vama. I onda su jednostavno stanu u karijeri, stanu u poslu, a zapravo ne bi to trebalo. Isto tako ljudi koji možda manje znaju, ali uspiju to isprezentirati naprijed, to je realnost. I ideja je da na individualnoj razini svatko se razvije do te mjere da stvarno može stati iza toga što priča, strukturirati to što priča i stvarno napraviti, utjecati na ljude oko sebe pomoću verbalnih znakov, verbalne komunikacije, pomoću neverbalne komunikacije, pomoću strukture toga, te njegove prezentacije. Na korporacijskoj razini, opet svakoj tvrtki organizaciji u cilju da ima ljude koji mogu utjecati na klijente i koji mogu se izboriti za ideje unutar firme i koji mogu komunicirati s partnerima. Sad, to je vrlo vezano na individualni razvoj, ali i tu se isto može puno napraviti, ali isto je jako bitno na kulturu organizacije. Da li organizacija podržava učenje ljudi? Da li organizacija podržava, na primjer, najjednostavnijoj razini kulturu feedbacka? Da li kad nešto napravim dobijam kvalitetnu povratnu informaciju kako da se poboljšam? I tu je opet jako bitno i to u našim organizacijama sve više organizacija radi na tome, ali nekad nekim organizacijama to ostaje onako u sferi šefova koji razumiju šta je to i stvarno svojim ljudima omogućuju taj rad. Na samom predavanju ste nam govorili koliko je zapravo bitna ta sama cijela zdrava komunikacija, dakle praćenje i prilagođavanje same komunikacije, bilo to na osnovnoj razini, bilo to u korporacijskoj razini i koliko je zapravo bitan taj cijeli feedback, dakle povratna poruka, shvaćanje same publike, koliko oni vas zapravo u cijelom vašem predavanju, vođenju sastanka ili bilo osobnoj prezentaciji zapravo prate. Da, dakle, prezentacijske vještine su temelj poslovne pismenosti. Bez toga teško da ćemo se probijati na većini radnih mjesta, osobito na radnim mjestima u ovoj školi gdje se ljudi stvarno educiraju za posao koji je kreativan, koji zahtijeva na to da stvarate neku novu vrijednost i da ju prezentirate i širite dalje. Dakle, poruka ovog predavanja je bila najviše to da stanu ljudi iza toga što pričaju. Dakle, a stati znači znati jako dobro iza čega stojim i znati jako dobro to isprezentirati. To opet se vraća na verbalnu komunikaciju, na neverbalnu komunikaciju, na strukturiranje te poruke. Isto tako, jedna poruka je bila da je karizma nešto što za čim svi teže, nešto što se može izvježbati. I nešto za što treba vremena, ali da je svaka prezentacija zapravo jedna jako dobra prilika da se podignemo za stepenicu. Malo bolje komuniciramo verbalno, malo bolje strukturiramo poruku, malo bolje pratimo publiku. To je nešto što se cijeli život prati. Ali treba početi, treba imati taj mindset u kojem svaki puta naučimo nešto. Naravno, zahvaljujem se na gostovanju. Na ovom cijelom predavanju bilo je zbilja poučno, interaktivno i zbilja zanimljivo. Hvala na pozivu.